12. Final Four za Kostasas Lukas. Neki ljudi su manje puta na moru bili. Majke. Pazi, 12. Final Four. Druže. Znači, 2/3 karijere čovjek na Final Fouru. Pa da je Final Four kadetske lige, pa je puno. A da je, brate, seniorska košarka. I to sve, i Olympiakos, i Fener, i Panathinaikos. Sve overio. Ne kažem da to nisu top nivo timovi. Nema veliko. Ali Burazeru imali su i oni crnila i propadanja i posrtanja, jel tako? Kako nije, pa Panathinaikos pre 2 godine bio zadnji 17. jel? Beton, ono zadnji. Ja, zakucan tole. Drže Fenjer i još jedan Fenjer na Fenjeru. Dolazilo 500 ljudi da ih gleda. Tako je. Pa ko da dođe, osvojio 6 titula evropskog šampiona, sad ne možeš Albu da dobiješ. Vozio. Ali ti govorim, znači 12 Final Fourova. Sad ja ne mogu to ja kad sam skonto da je to 12. Final Four. Nekako si navikao na njega. Pa ne, ali nemoguće. Sad pri čemu on nije, brate, onaj neki igrač, ne znam nije neka zvjerina, jel ti njega kad vidiš on ne odskače ni visinom, ni brzinom.